Özellikle Bosna Hersek'teki bu göçmen kriziyle ilgili. Migrantska kriza u Bosni i Hercegovini se najviše osjeća u jednom kantonu, u Unsko-sanskom kantonu. I danas smo ovdje na ovom sastanku gdje su nam dragi gosti iz Unsko-sanskog kantona, gospodin premijer i gospodin predsjedavajući kantonalne skupštine, predstavnik za Bosnu i Hercegovinu generalne direkcije Crvenog polumjeseca Turske, i svi smo ovdje sjeli zajedno za ovim stolom da na ovom sastanku razgovaramo i da se malo više informišemo o stanju trenutnom u Unsko-sanskom kantonu, a i da, pošto ste upoznati sa time da je Republika Turska već dugi niz godina otvorila svoja vrata migrantima, odnosno ljudima koji su iz Sirije morali uteći od rata i morali ostaviti svoje domove. Mi smo za njih 4 miliona i preko 4 miliona ih ugostili i dan danas ih ugošćujemo u našoj državi, tako da bi se moglo reći da imamo poprilično iskustava. Mi ćemo svakako i za Bosnu i Hercegovinu u tim našim, u okviru tih naših projekata sigurno ćemo pružiti podršku. Bosna i Hercegovina her zaman olduğu gibi gerekli desteği verebilmek. Kapasiteti Unsko-sanskog kantona našeg posebno Bihaća su van svih okvira. Migranti svaki dan dolaze. Postoje samo trenutno dva osposobljena migraciona centra, Hotel Sedra, koji su osposobljeni od strane IOM-a, koji je prihvatilište od 400 do 450 osoba, i nedavno otvoren prije dva dana, odnosno u petak, migracioni centar u bivšoj Biri, znači tu je kapacitet također nagovišten do nekih 400 osoba. Nakon postavljanja policijskog komesara i kada su policijske snage pristupile, znači evidentiranju, legitimisanju tih lica, postoje lica koje su na jednoj strani obrazovana, doktori, i nemaju iza sebe kriminalni milje, dok na drugoj strani imamo lica koje potražuju državne agencije, nekoliko država, sigurnosne agencije, lica koja su sumnjičena za peterostruka ubistva i tako dalje. Sva ta lica se kreću kroz naš grad Bihać i Veliku Kladušu, dio Cazina i tako dalje. Mi nastavimo ono što je u našim zakonskim okvirima da radimo na terenu, a s druge strane svaku drugu podršku koju možemo dobiti, koja nam je neophodna, od materijalno-tehničkih sredstava do pomoći jednostavno prehrane tih ljudi, onaj moramo tražiti i možemo tražiti u svakom partnera. A prije svega krenuli smo, evo, od naše bratske Turske.